Vukovarska 54. Tepih JPR 1. Izmjenični prekidač uski. Panika, jedna lampa. Panika, druga lampa. Treća lampa, 4 lampe. Panika. Utičnica. To je bio ormarani. OG utičnica, čuda, ovo. Šuko utičnica. To. Ajmo tako. Zorpro. Jedna lampa, druga, treća, četvrta, peta. Jedna panika, druga, treća. 1, 2, 3 lampe. 1, 2, 3 lampe. Tam je utičnica dupla. Tu je dupla utičnica. Dupla utičnica i dupla informatička. Šestica, 2 šuko, 2 informatičke VGA. Tu gore je za projektor 2 modula i OG utičnica. Jedna kutija. Druga. Treća. Četvrta. 4 obična prekidača. Tu je dupla šuko utičnica i dupla informatička utičnica. Četvorka s 2 informatičke i 1 šuko. Dupla šuko. Dupla šuko. Dupla šuko. Dupla šuko. 9 kutija podnih. Novih. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Lampe. 1, 2, 3, 4, 5. Pa je 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Ovih ugradbenih. Pa je 1, 2 ugradbena okrugla. 1, 2, 3 nadgradne. Jedna i druga stara podna kutija. U svakoj podnoj kutiji je trostruka šuko, dupla informatička. Platno. Klime 2, izmještanje ventilacijskih otvora. To je to.
Aha, ona lajsna klupčica, čelo od ormara. To je valjda to. Panika je tu jedna. Tam je druga. Treća.